Prema statističkim pokazateljima, metalna industrija je vodeća privredna djelatnost u Unsko-sanskom kantonu. Tako se uz drvni i poljoprivredni sektor svrstava u red strateških grana privrede, u kojoj je zaposlen značajan broj radnika. Međutim, ovaj sektor se već nekoliko godina suočava s nedostatkom kvalificirane radne snage, što uslovljava proizvodnju i izvoz. Sama činjenica da smo mi zadnjih dvije godine izgubili 153 čovjeka. Znači 153 čovjeka su prošli kroz našu firmu. Ili su počeli raditi, obučili se, otišli, ili su već znali raditi pa su otišli. Tako da to bi jedna velika kompanija teško prebolila, a neka možda za nas to je udarac koji nas je vratio recimo 10 koraka unazad. Najpotrebniji su zavarivači, bravari, mašin bravari, te općenito mašinska struka. Ističu zanimljivo je to da u isto vrijeme postoji nedostatak radne snage, ali i veliki broj onih na birojima rada. Mi imamo problem s tim da dobivamo ljude u firmu, one koji sebi ne mogu priuštiti da plate kurs na zavodu za zapošljavanje, dođu kod nas, dobiju platu za 2-3 mjeseca, obuče se, nauče to što im treba za zavarivača recimo u Sloveniji i ode tamo. U Privrednoj komori Federacije rješenje vide u dodatnom ulaganju u radnika u smislu osmišljavanja novih programa usavršavanja. Danas privrednik, ako želi da ima eksperta u svojoj firmi, stručnjaka, nebitno o kojom stepenu se radi, on mora dodatno da uloži u njega da bi on postao ono što njemu treba. Naš je prijedlog da se, pošto je obrazovanje na kantonalnom nivou, da se u tu priču maksimalno da uloga kantonalnim privrednim komorama koje bi zajedno sa privrednicima osmišljavali programe i načine edukacije i doedukacije ljudi na način kako to odgovara konkretnom privredniku. Iz većine kompanija koje posluju u ovom sektoru, a koje su 100% izvozno orijentirane, ističu da je opstanak na tržištu plan za tekuću godinu. Tu su i stalne edukacije trenutnih radnika. Razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini uz podršku vlade Švedske po drugi put će nagraditi biznis lidere održivog razvoja u Bosni i Hercegovini. Nagrada za biznis lidere održivog razvoja je godišnja nagrada koja ima za cilj prepoznati i istaknuti napore kompanija privatnog sektora u ostvarivanju ciljeva održivog razvoja u Bosni i Hercegovini. Kompanije koje implementiraju strategije zasnovane na održivom razvoju također se otvaraju novim i profitabilnim tržišnim mogućnostima. Aktivnost je organizirana u okviru projekta podrška pripreme za implementaciju ciljeva održivog razvoja i uključivanje privatnog sektora koji provodi UNDP i financira vlada Švedske, a čija je vrijednost 1.140.000 dolara. Proces prijave za nagradu za biznis lidere otvoren je do 1. marta. Proteklu 2019. godinu na svjetskom nivou obilježila je nevjerovatno nestabilna investicija koja se odvaja od svih drugih u posljednjih desetak godina, Bitcoin. Naime, prema izvještaju Američke banke vrijednosnih papira, da ste investirali 1 dolar u Bitcoin prije desetak godina, sada biste imali nevjerovatnih 90.000 dolara. Vrijednost Bitcoina trenutno je oko 7.000 dolara. Prije dvije godine bio je na vrhuncu kada je vrijedio skoro 20.000, ali na samom početku svog postojanja, ranijih 2010. jedan Bitcoin je vrijedio samo djelić penija. Bitcoin je i dalje veoma spekulativna investicija, ali je njegova vrijednost narasla jer se profilisao kao najpopularnija i najšire prihvaćena digitalna valuta.